30. godišnjica zločina nad Bošnjacima u logoru Sušica u Vlasenici, kroz koji je u periodu april-septembar 1992. godine prošlo oko 8000 Bošnjaka ovog kraja, od kojih je najmanje 1600 na najbrutalniji način likvidirano, bit će obilježena sutra 17. septembra. Pored ubijanja, mučenja, zlostavljanja Bošnjaka civila na području općine Vlasenica, srpske snage su porušile svih 25 vjerskih objekata koji su svjedočili duhovnu su stancu muslimana ovog kraja. Program počinje u 15 sati i 45 minuta intoniranjem himne Bosne i Hercegovine te polaganjem cvijeća, nakon čega će uslijediti obraćanje predstavnika muftijstva Tuzlanskog i Međlisa Islamske zajednice Vlasenica, potpredsjednika manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta RS Ramiza Salkića, predsjednika Saveza logoraša u Bosni i Hercegovini Sejda Omerovića, predsjednika organizacionog odbora Muje Hadži Omerovića te žrtava i članova porodica žrtava zločina u logoru Sušica. U okviru obilježavanja planiran je marš mira Turalići dobra voda Sušica za zločine počinjene u logoru Sušica pred Haškim tribunalom i sudom Bosne i Hercegovine. Pravosnažno su osuđeni Dragan Nikolić na 20 godina, Predrag Bastah na 22 godine i Goran Višković na 18 godina zatvora. U toku su suđenja u predmetima protiv Sime Stupara, Zorana Tešića, Radeta Garića, Maneta Đurića, Radenka Stanića, Miroslava Kraljevića i Gorana Garića, ali i novi postupci za zločine počinjene na području Vlasenice protiv već osuđenih Bastaha i Viškovića.